Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo trigonometrijsku jednačinu 2 sinus na kvadrat x da je jednako 1. Ovde imamo problem da će nam teško biti da rešimo trigonometrijsku jednačinu gde imamo nešto na kvadrat, pa onda moramo taj kvadrat da skinemo. Kada imamo kvadrate kao u ovom slučaju pa želimo da ih skinemo da on nestane, obično koristimo trigonometrijske funkcije poluglova. Dakle, ja mogu da napišem da je meni sinus na kvadrat x jednako po formuli 1 minus kosinus 2x kroz 2 a mi ovdje imamo 2 sinusa na kvadrat x znači šta bi meni bilo 2 sinus na kvadrat x pa mogu ovo da pomnožim sa 2 znači 2 sinus na kvadrat x bi bilo jednako 2 puta ovaj razlomačka crta znači 1 minus kosinus 2x sa 2 pa skratimo ovu dvojku i dvojku i će se da je 2 sinus na kvadrat x kvadrat x jednako 1 minus kosinus 2x. Tako da umjesto ovoga ovde, pisat ćemo ovo ovde, znači imat ćemo da je 1 minus kosinus 2x jednako 1. Sad ovo minus kosinus 2x recimo prebacimo sa desne strane, promenit se znak i ovu jedinicu ćemo da prebacimo sa leve strane, također će joj se promeniti znak. Znači bit će 1 minus 1 da je jednako kosinus 2x 1 minus 1 je 0, dakle 0 je jednako kosinus u 2x. To možemo i da da tu 0 napišem sa desne strane. I sad je potrebno da rešimo ovu jednačinu. Dakle, postavlja se pitanje kad je to kosinus jednak 0, -i. nadstavamo trigonometrijsku kružnicu, mi znamo da se kosinus čita na x osi i da će imati vrednosti 0 ovde u ovoj tački, jer kad tu tačku projektujemo na x osu, stvarno će se projektovati u nuli, ta tačka je ugao 90 stepeni, odnosno pi pola, i takođe imamo ovaj ugao od 3 pi pola, odnosno ugao 270 stepeni, tu tačku takođe kad bismo projektovali, projektovala bi se u nulu. Osnovnu stvar koju možemo da zapazimo je kad imamo ovo prvo rešenje, drugo dobijamo tako što mu dodamo ugao od 180 stepeni, odnosno 1 pi. Tako da će ovo 2x nama biti jednako pi polovina, plus svako novo rešenje dobijamo kada dodamo jedno pi. Znači stavit ćemo puta k pi, kad će nam biti neki ceo broj iz skupa z, znači može bude 0, 1, 2, 3, minus 1, minus 2, minus 3 i tako dalje, dobili smo čemu je jednako 2x, potrebno je da dobijemo čemu je jednako x, da bismo dobili čemu je jednako x, delimo celu jednačinu sa 2 i bit će da x je jednako, pi pola kad podelimo sa 2 dobit će se pi četvrtine, kapi kad podelimo sa 2 dobit će se kapi pola i to je rešenje naše jednačine, naravno k pripada skupu celih brojeva. To je to što se tiče ovog zadatka, pozdrav i sve najbolje.